Ja mislim, nema, čekaj od te čaše, pa ćeš onda poniti. Alejke ya Resulallah
osjetit će ljudskom rodu pravi put. Da ne čovjek bude čovjek svima brat, da se Božji zakon štuje. Oprosti, nemoj tako tužna biti, Allah će ti oprosti. Allah, Allah, ja Rahman, dragi Bože veliki. Allah, Allah, ja Rahman, dragi Bože milosni, ti grijehe oprosti. Tužne suze, nesite, okolera, nesite. Zatim se vratiti nama, odnosno svome Gospodu. Ovo je, braćo draga, Allahova Đelešanuhu odredba emr, koja se svakodnevno potvrđuje i koje smo svakodnevno svjedoci pred našim očima i u koju zaista moramo vjerovati, ne samo mi, nego mora vjerovati svako ko je živ. Mora vjerovati i onaj ko vjeruje u Allaha Đelešanuhu i onaj ko ne vjeruje u Allaha Đelešanuhu mora vjerovati u ovu kuransku maksimu, jer mu se svakodnevno potvrđuje. Jer je Allah Đelešanuhu stvarajući čovjeka stvorio u njemu određene mehanizme pomoću kojih izražava svoju radost i pomoću kojih izražava svoju žalost. Stoga ništa nije neobično i ništa nije ružno ni neprihvatljivo kada vidimo i kada zaplačemo, kada majka zaplače za sinom, kada otac zaplače za sinom, kada dijete zaplače za ocem i tako dalje. To je sasvim normalno jer je to od Allaha Đelešanuhu, Allah je to stvorio u nama. Jedan njemački čuveni filozof Kant, razmišljajući mnogo o Bogu, o stvoritelju, ili ne sviđalo Allah Đelešanuhu to prema. A on kaže u najizgledi, Ejnema likunu yudrikumul mevtu velev kuntum. Grazie. Završila. Kirić, postavljao se. Znači ti još jednu. Gdje je malo sljedeći? Ja ovdje sad je Treba ti ovdje gdje Ono sad ko nosi anketu. Jo, nisam tu. Gledaj, gledaj se ti. Nisam tu. Gledaj ti. Ne, što se tiče nas, sam da ja ruke operem još. A gore je ostalo najmanje 3. Ja jednom goru. Date, go, sam hašo dverama. Preko puta, ne kore podeli. Bilo podaj, nije sve žiti ovdje, diska, podaj gor ženama ko hoće.
Velim jeste. Ali ja kažem odmah sam gledali puno. Ja mislim da ima. Ima.